Ona su u osnovnoj školi Sveti Sava male olimpijske igre za dečake i devojčice najmlađeg školskog uzrasta. Evo danas biće tu dosta zabava, je gotovo 2 sata, član veća zadužen za sport u Mladenovcu, Goran Spasović. Pa neće biti samo zabave, rekao bih da će biti ozbiljnog takmičenja. Ako ste imali prilike da gledate sada samo kako je to navijanje, da se napravi što bolji rezultat odelenja. Ovo je nešto u programu Sportskog saveza za što smo mislili da je izuzetno važno za baš ovaj uzrast, da bi pokrili kompletno školsku populaciju, a sad ovo je od 1. do 3. razreda, jer znamo da se deca 4. razreda takmiče za školski sport. Pobednik će učestvovati u areni između svih beogradskih škola, što je takođe važno za našu decu iz Mladenovca i nešto što smatramo da je zaista bilo potrebno. Razgovarali smo sada sa profesorima i nastavnicima fizičke kulture koji kažu da je ovo toliko oplemenilo fizičku nastavu i toliko je motivisalo decu da prosto ni sami nisu verovali kakav će biti efekat svega ovoga. Zato nam je izuzetno važno da ovo postane tradicija, da na ovome radimo, da uključimo apsolutno svako dete iz školskog uzrasta u ovakva takmičenja i da se deca kroz zabavu nauče da na najbolji mogući način ostvaruju najbolje ili dobre rezultate. Da kažem, deca i kad naprave grešku odmah idu u ispravku te greške, stiču da kažemo neka iskustva za takmičenje, za školski sport, kad bude za godinu dve, kad budu i oni imali prava na pravo takmičenje, budu četvrti, peti. Pa naravno, ovo je jedan od preduslova, a vidite već da imaju osjećaj kad pogreše, imaju osjećaj za timski rad, imaju osjećaj da treba zajednički da ulože maksimalno napore da postignu najbolji mogući rezultat za svoje odeljenje. Nije ovo samo igra, ovo je najbolji mogući način da deca polako stiču navike i da se takmiče, da pobeđuju i da ostvaruju bolje rezultate i da između ostalog vide u ovom uzrastu šta je potrebno da još urade u svojoj fizičkoj spremi, šta je potrebno da urade u timskom radu i da na taj način se sutra bore i kroz školski sport i kroz sport u klubovima i da sigurno veliki broj njih postane sjajan sportista i na taj način najbolji ambasador našeg grada. Hvala. Hvala vama.